Jeden. Jeden. Dva. Dva. Tri. Tri. Četiri. Četiri. Pet. Pet. Šest. Šest. Sedam. Sedam. Osam. Osam. Devet. Devet. Deset. Deset. Jedanest. Jedanest. Dvanest. Dvanest. Trinajst. Trinajst. Četrinajst. Četrinajst. Petnajst. Petnajst. Šestnajst. Šestnajst. Sedamnajst. Sedamnaest. Osamnaest. Osamnaest. Devetnaest. Devetnaest. Dvadeset. Dvadeset. Dvadeset jeden. Dvadeset jeden. Dvadeset dva. Dvadeset dva. Dvadeset tri. Dvadeset tri. Dvadeset četiri. Dvadeset četiri. Dvadeset pet. Dvadeset pet. Dvadeset šest. Dvadeset šest. Dvadeset sedem. Dvadeset sedem. Dvadeset osem. Dvadeset osem. Dvadeset devet. Dvadeset devet. Trideset. Trideset. Trideset jeden. Trideset jeden. Trideset pet. Trideset pet. Četrideset. Četrideset. Četrideset jeden. Četrideset jeden. Pedeset. Pedeset. Pedeset jeden. Pedeset jeden. Šestdeset. Šestdeset. Šestdeset jeden. Šestdeset jeden. Sedamdeset. Sedamdeset. Sedamdeset jeden. Sedamdeset jeden. Osamdeset. Osamdeset. Osamdeset jeden. Osamdeset jeden. Devetdeset. Devetdeset. Devetdeset jeden. Devetdeset jeden. Sto. Sto. Sto jeden. Sto jeden. Hiljada. Hiljada. Hiljada jeden.
Hili dia jeden. Deset hili dia. Deset hili dia. Sto hili dia. Sto hili dia. Jeden miliona. Jeden miliona. Thank you for watching.